Bar za 50-ak deteta je u narednoj godini neće biti mesta u predškolskoj ustanovi Bajka, čulo se na 33. sednici opštinskog veća, o čemu je većnike obavestio direktor Dragan Đorđević. Mi smo dobili 194 zahteva, 119 možemo odmah da realizujemo, za 20 ili 24 zahteva razmišljamo zbog toga što ne znamo koju ćemo grupu formirati. Još uvijek nismo odlučili da li će to biti Jasena grupa ili će biti mešovita grupa. Različni broj dece u tim grupama. Ali svakako će oko 50 roditelja ostati van vrtića i čekati neku drugu priliku. Važno je da za sve mališane bude mesto u Bajci, složili su se većnici. Povećanje kapaciteta u vrtićima biće jedan od prioriteta, kazao je pomoćnik predsjednika opštine Miroljub Mihajlović. Mogu da kažem da smo danas imali i jednu bitnu tačku, a tiče se kako roditelja, tako i onih najmlađih, nama najmilijih, utvrđivanje broja dece u predškolskoj ustanovi Bajka. Mi smo kao i do sada dali povećanje od 20%, tako da ćemo i ove godine mnogim roditeljima pomoći, ali će ipak ostati 50-ak deteta koja neće biti upisana u, da kažem, predškolskoj ustanovi. Mi smo na opštinskom veću doneli zaključak da se potrudimo da već naredne godine stanje poboljšamo, kako u proširenju kapaciteta, tako i u svim drugim uslovima, da bismo mogli da rešimo taj gorući problem. Većnici su utvrdili nacrt odluke o donošenju lokalnog antikorupcijskog plana koji će se 12. juna naći na javnoj raspravi. Sve jedinice lokalne samouprave imaju obavezu da do 30. juna donesu lokalni akcioni plan za borbu protiv korupcije koji treba da bude urađen na osnovu nacionalnog akcionog plana koji važi do 2018. godine, što znači da i ovaj naš lokalni akcioni plan ima važenje do 2018. godine, ali pored toga što je obiman dokument, vrlo je predviđa vrlo intenzivan period donošenja lokalnih javnih politika, odnosno opštih akata, što strane skupštine opštine, opštinskog veća, što strane opštinske uprave, tako da nas u narednom periodu do kraja sledeće godine očekuje donošenje velikog broja dokumenta. Saglasnost na prihvaćen program rada Budžetskog fonda za zaštitu životne sredine treba da da resorno ministarstvo, dok će se o završnom računu budžeta za 2016. godinu, koji je usvojen na sednici veća, izjasniti odbornici opštinske skupštine.